الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم وسلم تسليما كثيرا زاهر بفضل الله جل شانه إذا نسمى صلوات السلام نبوستني الله وبوستنيك محمد صلى الله عليه وسلم كاجوزي شني الله تبارك وتعالى وبيكو بيرويته بويتس الله جل شانه istinskom bogobojaznošću nemojte umirati osim kao pravi muslimani. Allah tebareke ve taala molimo da nas učini od onih koji ga se boje istinskom bogobojaznošću, od onih samo koji će umrijeti kao pravi muslimani. Draga braćo, za Allahu tebareke ve taala pomoć, nakon jedne pauze nastavit ćemo sa našim predavanjima u subotu, u kojima ćemo govoriti, u stvari u kojima ćemo nastaviti da govorimo o našoj temi sa kojom smo počeli, a to je sa govorom o značenju i šta znači vjerovanje u uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. I sa ovim predavanjem večeras, možda sam ja tako rekao i za prošlo predavanje da smo sa njim završili, međutim, došao sam na to da bi trebalo održati još jedno predavanje koje je također vezano za poimanje Allaha i tabaraka wa ta'ala imena i svojstava. Međutim, sa večerašnjim predavanjem ćemo završiti, odnosno zaokružiti govor o značenju vjerovanja uzvišenog Allaha tabaraka wa ta'ala. Mi smo stvarno rekli da tumačimo imanske šartove, odnosno šest imanskih šartova. S obzirom da je veliki broj vas tražio da držimo, odnosno da govorimo o sudnjem danu. I ono, normalno sve što podrazumijeva sudnji dan, to je kabur, sudnji dan, džennet i džehennem i tako dalje. Ako želite, sljedeće, odnosno sljedeće naše predavanje, možemo početi sa vjerovanjem sudnji dan. A kada to završimo, onda se možemo vratiti na druge imanske šarte, odnosno na vjerovanju Allahove meleke, knjige, poslanike i tako dalje. Bili voli tako? Dobro, još ćemo vidjeti, u svakom slučaju, ta opcija ostaje. Draga braćo, želio sam još da se malo zadržimo i da obratimo pažnju na stvar o kojoj smo već bili govorili, a to je u stvari vjerovanje u Allaha tabarak wa ta'ala, lijepa imena i njegova svojstva. Jer smo bili rekli da vjerovanje uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala podrazumijeva vjerovanje u to da je Allah stvoritelj i tvorac svega, odnosno tevhidur rububije. Druga stvar, da Allah jedini taj koji zaslužuje da se obožava i da se sav, svaki vid ibadeta usmjeruje jedino Allahu tabarak wa ta'ala, što se zove tevhidul uluhije. I treća stvar, vjerovanje u Allahu tabarak wa ta'ala lijepa imena i njegova savršena svojstva. Odnosno da je Allah tabarak wa ta'ala, da Allah tabarak wa ta'ala opisujemo sa njegovim lijepim imenima i savršenim svojstvima onako kako je on to sebe opisao u Kur'anu i kako ga je opisao poslanik sallallahu alaihi wa sallam u sunnetu. I prošli put smo govorili i spominjali mišljenje učenjaka i mišljenje Abu Hanife rahmetullahi alaihi, gdje vidimo kako je selef, odnosno kako su prve generacije poimale Allahova svojstva, a to je da vjerujemo Allahova svojstva onako kako je došlo, bez ulaska u raspravu kako će toga. I zato kažem da smo to pojasnili detaljnije u našem prošlom predavanju. Međutim, ono što bi želio da večeras se na njega osvrnemo, jeste da se osvrnemo na jednu stvar koja se zove razumijevanje Allahovih imena i svojstava. Znači, vidjeli smo kako treba da vjerujemo. Sada da vidimo kako treba da razumijemo. I u stvari još jednom da vidimo zašto je, draga braćo, ova tematika toliko bitna. Jer danas, ako počnemo govoriti o Allahovim lijepim imenima i svojstvima, onako kako su vjerovale prve generacije, doće neko i reći će, zašto počinješ samo sa još jednom, pod navodnicima, teološkom raspravom oko koje ćeš podijeliti umet? Oko koje ćeš podijeliti muslimane? Jer će reći, ima muslimana koji kažu da je Allah svugdje, ima koji kažu da je Allah, da ne možeš reći ni da je u svijetu, niti van svijeta, ni da je ovdje. Ima i koji kažu da se Allah može ujediniti, odnosno da se određeni ljudi mogu sjediniti sa Allahom, tabarak. Zašto počinješ sa tim stvarima? I zato vam još jednom kažem da oni koji su rekli, one zabludjele sekte i pravci koji su rekli da Allah sačuva tog govora, da je Allah svugdje,
pa da je čak Allah i u svinji i u izmetu. I oni koji su rekli da se mogu sjediniti sa Allahom. I oni koji su rekli da Allah ne zna za stvari osim tek nakon što se oni dese, rekli su sve zato što nisu razumjele ovo poglavlje. I zato prve generacije muslimana živjeli su sa ovom tematikom, sa Allahom i lijepim imenima i svojstvima. Živjeli su u smislu da su vjerovali onako kako je došlo u Kur'anu i sunnetu, bez rasprave oko toga, nego su gledali i svoj trud ulagali, ne da dokuće kakvoću toga, kao što su utočili ovi pravci, nego su svoj trud ulagali u to da razumiju, da upoznaju Allaha tabarak wa ta'ala kroz njegova lijepa imena i svojstva i da to ostavi traga na njihov život i na njihov ibadet. I zato kada je umet počeo da raspravlja ovim svojstvima, kada su umjesto da razmišljaju Allahovim imenima i da Allaha upoznaju kroz njegova imena, kada su počeli da raspravljaju oko tih stvari, umet je počeo da ide unazad. I zato ono sve što je zadesilo muslimane, od musibeta, od belaja, zadesilo je radi slabosti našeg vjerovanja. Radi slabosti našeg vjerovanja. A kažemo, ovo je jedna od tih tačaka. A to je zato što umjesto da su razmišljali, ili umjesto zato da učimo i čitamo i razmišljamo Allahovim lijepim imenima i svojstvima, u smislu da upoznamo našeg gospodara, da znamo koga obožavamo, da se približimo njemu, ljudi su počeli da ulaze u raspravu. I zato, kao što kaže islamski učenjaci, kao što navodi šejh Usam bin Tajmi ibn al-Qayyim, i zato ćeš naći običnog čovjeka, koji nije učenjak, nije alim, da je pobožni i bliži Allahu tabaraka wa ta'ala od velikih eksperata iz reda ovih zabludjelih sekti. Jer oni koji su, tako da kažem, učenjaci pod navodnicima, međutim, raspravljaju samo. Oni ne žive sa tim svojstvima u smislu da je to približi Allahu tabaraka wa ta'ala. Dok ima obični čovjek koji kada pročita i kaže se da Allah iznad arša, on zna da Allah iznad arša. I neće on svoj trud usmjeriti ka tome da kaže, ako znači da Allah iznad arša, znači on je gore. Ako kažeš da je gore, on je okružen. Ako znači da je okružen sa njihovim filozofijama koji znaš, no kaže Allah je gore sine i Allah najbolje zna kako je. Ali su svoj trud usmjerili da razumiju što znači da je Allah milostiv, što znači da Allah samilostan, što znači da Allah prašta, što znači da Allah žestoko kažnjava, što znači da Allah utočište svakom, i tako dalje. Još jedno ćemo se, da tako kažem, vratiti na to da vidimo zašto je ova tematika, draga braća, toliko bitna. Ova tematika je toliko bitna. Naravno su islamski učenjaci spominju više stvari. Međutim, ja ću vam spomenuti samo nekoliko. Prvo, zato što ako se vratimo na Kur'an, vidjet ćemo da nam uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala kaže da je stvorio nas i da je stvorio sva stvorenja sa ciljem da bi upoznali Allaha tabaraka wa ta'ala. Da bi ga upoznali i da bi ga obožavali. Znači Allah je stvorio nebesa, stvorio zemlju, stvorio nas. Kako bi mi upoznali onoga koji nas je stvorio i koji se ovo stvorio. I zato kaže Allah tabaraka wa ta'ala Allahu alladhi khalaqa sab'a samawat ومن الأرض مثلهن يتنزل الأمر بينهن لتعلموا أن الله على كل شيء قدير. الله يسوري سدم نبيسا. إذنات بوزنات ومي ده القرآن ودرش وسبومين سدم نبيسا. نبو يسوي أنه شتو إذنات جوبك ويز غلابي. سوي شتو يقول تو ينبو. يا الله تبارك وتعالى نم كاجل إذا يسوري سدم نبيسا. إذا إذنات سيد موغ نبا أرش. بريستو لي الله تبارك وتعالى. I zato je došlo također pojašnjenje što znači ti sedam nebesa, odnosno da imaju nebesa i da svako nebo ima svoje stanovnike, kao što je to došlo pojašnjeno u hadismu kojima se govori o Isra i Mi'rađu. I poslanik sallallahu alaihi wa sallam je u svom tjelesnom i duhovnom putovanju koje se zove Mi'rađ, prošao pored svakog tog neba i vidio stanovnike tog neba. Međutim, u kakvoću toga također ne ulazimo jer to ne znamo. Međutim, u ovom ajetu Allah tabaraka wa ta'ala kaže وَمِنَ الْأَرْضِ مِثْلَهُنَّ I isto toliko zemalja, to jeste da ima sedam zemalja. Šta znači sedam zemalja? Znači, ispravno mišljenje kod islamskih učenjaka da sedam zemalja znači slojevi zemlje. Da ova naša zemlja na kojoj živimo, koja je stvorena, da to podrazumijeva sedam slojeva zemlje.
Ok, bilo među učenjacima koji su govorili da sedam zemalja podrazumijeva sedam različitih svjetova i da svaki od tih svjetova ima da, im, da mu je Allah tabarak wa ta'ala slao svoje poslanike. Međutim, Allah najbolje zna da je ispravno da se podrazumijeva ovdje na sedam slojeva zemlje. Allah je stvorio, vraćamo se na kuranski ajet, Allah je stvorio sedam nebesa i isto toliko zemalja. I Allahov emr, Allahova naredba i odluka obuhvata sve njih. To je stvorio li ta'lamu anna Allaha ala kulli shay'in qadir. Kako biste vi znali da je Allah kadar sve da učini i da Allah sve obuhvata svojim znanjem. Znači pogledajte, Allah tabaraka ta'ala kao da nam kaže, stvorio sam nebesa, stvorio sam zemlju, zbog čega? Da bi me upoznali. I da znate da sam ja taj koji sam sve moguć, koji mogu sve da učinim i da sve obuhvata svojim znanjem. Kao što ćemo kasnije vidjeti, da nas Allah tabaraka wa ta'ala obavještava da zna iskriveni pogled i ono što čovjekova prsa kriju. Druga stvar, draga braćo, a to je što čovjek što više upoznaje Allaha tabaraka wa ta'ala kroz Allahova imena i svojstva, on je bliži Allah, on je bogobojazni. I zato pogledajte kad Allah tabaraka wa ta'ala u suri Al-Fatir kaže innama jahša Allaha min ibadihi l'ulama, Allaha se boje samo od njegovih robova učeni. Šta znači učeni? Znači to koji je dobio diplomu i štambil, da je završio medresu, da je završio fakultet, da je magistar, da je doktor, ne znači. Jer to bi bilo da su bogobojazni samo oni koji imaju dunjaličku diplomu. Ne znači to. Nego ima među onima koji su dobili takve diplome da su licemjeri. Da obavljaju namaz osim kada ljudi gledaju. Da se smijaju i smijavaju se stvarima vjere. Takvi ima među svim tim koji, među mnogim tim koji su dobili te diplome. Međutim, da se Allaha boje od njegovih robova učeni, kao što kažu islamski učenjaci, to jeste koji su, kao što kaže Ibn Kesir u svom tefsiru, to su oni koji su preko, koji su upoznali Allaha preko njegovih lijepih imena i svojstava. To se podrazumije ovdje na učeni. Koji su upoznali Allaha preko njegovih lijepih imena. I kaže Hafiz Ibn Kesir, i sve što je čovjekova spoznaja veća o njegovim imenima i svojstvima, to je čovjek bogobojazni. Sve što je čovjekovo znanje o njegovim lijepim imenima i svojstvima veće, čovjek je bogobojazni. To jeste bliži Allah i bliži uspjehu i na dunjalku i na ahiretu. I zato je došla izreka kod Salafa, man kana billahi a'raf kana lahu ahwaf. Ko više poznaje Allaha, on ga se više boji. I zato vidite da znanje u islamu nije znanje koje je samo, draga braćo, koje je informacije i podaci. I danas, vallahu, ima nemuslimana, kršćana i židova koji znaju i tefsira i hadisa više od mnogih muslimana. I više i od onih koji se nazivaju, koji ljudi smatraju islamskim učenjacima. Međutim, znanje u islamu nije. Nisu samo informacije i podaci, nego je to ono što čovjek nauči i što uđe u njegovo srce i sa čim živi. To je znanje o kojem govori uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala. I zatim, još jedna stvar koju ćemo spomenuti, i sa njom ćemo završiti ovaj govor o bitnosti ove teme, a to je, draga braćo, što sve što se dešava na dunjaluku, to je odraz značenja Allahovih lijepih imena i njegovih svojstava. I sve što se događa na dunjaluku, to je odraz njegovih imena i svojstava. To jest, to je sve odraz Allahove, to je sve odraz Allahove pravde, milosti i mudrosti. I zato pogledajte, na primjer, nekada čovjek bude, ne može da ima dijete. Čovjek kaže, subhanallah, nemam dijete, djeteta, ne mogu da dobijem dijete. Allah najbolje zna. Allah mu dao, nije mu dao dijete, zato što da mu je dao dijete, to dijete bi za njega bio bilo bi veliki propast. I veliki musibet, i velika nedaća. I Allah mu iz milosti nije dao dijete. Ili isto tako kad se desi da umre, da dijete umre, pa dođu ljudi i kažu, ljudi naravno koji ne razumiju mi stvari, daleko su od Allaha tabaraka wa ta'ala, na primjer kažu, vidi ga, mlad, čist, pa umro, kakav je to Bog, kakav je to stvoritelj koji uzima dušu tako finoj djeci. To je sve, draga braćo, shodno Allahovoj pravdi i Allahovoj mudrosti. Jer Allah tabaraka wa ta'ala je uzeo njegov život da bi ga možda nagradio dok je još dijete.
Jer dijete je musliman koji umre, bit će stanovnik dženneta, kao što je rekao poslanik alejhi salatu vesselam. A da je ostao u životu, možda bi postao najveći nevjernik na zemlji. I zato Allah najbolje zna. Šta se god desi, čovjek kaže Allah najbolje zna. I zato, isto tako, kada Allah tabaraka ve ta'ala uništava narode, kada uništava nevjerničke narode, nije da kažemo kakav je to gospodar koji uništava ljude. Uništava ljude zato što su zaslužili, zato što su oholi, zato što su pokvareni. Zato Allah tabarak wa ta'ala, jer Allah nijedan narod neće uništiti, a da mu nije prethodno poslao opomenu. Nijedan narod, nijedno mjesto, nijedno selo, a da mu prethodno nije poslao opomenu. I zato isto kada Allah tabarak wa ta'ala kazni i vjernike, to je iz njegove milosti. To je opomena tim ljudima. Jer koliko je muslimana koji su se udaljili od Allaha tabarak wa ta'ala vjeri? U mjestima, u gradovima, u selima, ljudi pojedinci, ljudi zajednici, udaljili se. Pa im Allah tabaraka ta'ala pošalje nedaću. Ljudi napravi pogled, misle, joj, što nama? Međutim, to bude sebeb, to bude uzrok da se ljudi vrate Allahu i tabaraka ta'ala vjeri. I zato pogledajte ono što se desilo nama u ratu. Šta se nama desilo u ratu? Ono su govorili, četiri dunjaluke govorili, mi govorimo. Desilo nam se normalno, belaj, musibet, nedaća, ljudi pobijeni, ljudi poklani. Normalno. To ne opravdava to što su činili ovi. Znači ti ono što nam se desilo u ratu, to je Allahova milost prema nama. Da nas vrati vjeri. Jer vi mislite da se mi sada ovdje okupljali ovako, da govorimo o Allahu, da govorimo o ajetima, da smo nastavili da živimo onako kako živimo, Allah najbolje zna da ne bi. Allah najbolje zna da ne bi. I zato pogledaj isto tako ovaj narod, kada je ušao, kada je došlo islamsko osvajanje, kada je Mehmed, odnosno Muhammed al-Fatih, kada je osvojio ove prostore, normalno, koliko je bilo tu ljudi koji su rekli musibet nas zadesio. Međutim, ljudi prihvatili Allahovu vjeru. I od onih koji se možda tome su predstavljali. Pa smo mi koji smo izašli toliko generacija iz njihovih kičmi. Pogledajte, sada govorimo Allahu tabarak wa ta'ala. Da Allah tabarak wa ta'ala svojom mudrošću i svojim rahmetom nije poslao tog čovjeka, možda bi mi sada ovako bili okupljeni i govorili bi o svijetom savu. I govorili bi ovome. I svi bi se zajedno možda krstili, i jeli bi svinjetinu, i pili bi rakiju, i tako dalje. Međutim, Allahu tabaraka ta'ala milost je njegov rahmet. Draga braćo, još ćemo poznat vam je hadis, da poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, hadis u Buhari muslimu, i u Tirmizi u sunana, od Abu Hurajre radijallahu ta'ala anhu, da Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam kaže, inna lillahi 99 isman. Allah uistinu ima 99 imena, to jest lijepih imena. Men ahsaha dakhala al-jannah. Ko spozna ta imena, ući će u džennet. U jednom rivajetu se kaže, ko ih nauči, ući će u džennet. Međutim, kada saberemo sve to, vidimo da ovdje je namjera poslanika alihi salatu wasalam da kaže da ko ta imena i nauči njihova značenja, i ta imena ostave traga na čovjeka, da će znanje o tim stvarima odvesti čovjeka u džennet. Međutim, iz ovog hadisa se ne razumije, i to ono na što želim da ukažem, da Allah tabaraka wa ta'ala ima samo 99 imena, ne. Allah tabaraka wa ta'ala ima lijepih imena, i koliko ima lijepih imena, toliko ne zna osim njega. I Allah tabaraka wa ta'ala je neke robove obavijestio nekim svojim imenima, neke nije. I zato ovaj hadis ne upućuje da Allah ima samo 99 imena, kao što to misle neki. Jer primjer, ono što je došlo u hadisu, Allah ima 99 imena, isto je kao da čovjek kaže, imam 100 maraka da dam kao sadaku. I vidit ću kome ću dati. Ne znači da čovjek nema više od toga. Nego je namjera i podsticaj da čovjek, znači veže, tako da kažemo, svoj trud, da nauči, odnosno da spozna ovaj broj. Jer, na primjer, ako bi se vratili, na primjer, šejh Usejmin, rahmetullahi alihi, u svom dijelu Al-Qawaid al-Muthla spominje, na primjer, da u Kur'anu je spomenuto 81 lijepo Allahovo ime. U sunnetu poslanika, alaihi salatu wasalam, mimo hadisa Tirmizija, o kojem ću vam reći, je spomenuto 18 imena. I plus još je spomenuto u predaji, odnosno u rivajetu Tirmizija, još jedan broj hadisa, međutim, za taj, u tom hadisu ima slabosti. I zato vjerodostojeni hadis u kojem se kaže Allah ima 99 imena koji spozna ući će u džennet. Predaje, kao što je došlo u rivajetu Tirmizi, Allah ima 99 imena koji spozna ući u džennet, pa se navodi ti 99 imena, navođenje ti 99 imena je hadis slab. I zato ako bi vidjeli ona imena koja su spomenuta u Kur'anu, koje je 81,
i ono što je spomenuto u rivajetu Tirmizija i još drugim hadisima, znači koji su spomenuti u sunnetu, ne oni koji se već prethodno ponovili u Kur'anu, vidjet ćemo da je to još 48 Allahovi tabarak wa ta'ala lijepih imena. Međutim, sve to ukazuje da Allah tabarak wa ta'ala ima više od 99 imena. E sada, ono što mislim da je najvažnija stvar, u stvari najvažnija stvar, draga braćo, u smislu da na nju vam ukažem, prvo sebi onda vam, jer islamski učenjaci su pisali djela u kojima su govorili o značenju Allahovih imena. I sad kada bi mi počeli da govorimo, pa makar o 99, zamislite koliko bi predavanjem to uzeli. Ali ću samo kao primjer spomenuti neka imena i da vidim kako bi ona trebala da ostave traga na naš život, da znamo kako da razmišljamo i na koji način da se odnosimo prema lijepim Allahovim imenima i svojstvima. Jer često puta kada učimo Kur'an, naiđe tamo ajet وَهُوَ الْغَفُورُ الرَّحِيمُ i on je taj koji mnogo prašta i koji je milostiv. On je taj koji utočište svakom. On je taj koji sve može. Znači šta je naša zadaća? Naša je zadaća da tu razmišljamo o tom ajetu. I da vidimo sebe u tome. Odnosno da vidimo kako to može ostaviti traga na nas. Pa šako večera spomenuti nekoliko. Odnosno značenje nekoliko Allahovih imena i kako to ostavlja traga, kako bi trebalo ostaviti traga na nas. Prvo što ću spomenuti jeste Allahu tebarek ve ta'ala ime iz sure koju svi znamo, to je sura Kul Huvallah. I zato znate da je vrijednost ove kur'anske sure, da je ova kur'anska sura vrijedi trećinu Kur'ana. I da kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, ko prouči suru Kul Huvallahu, kao da je proučio trećinu Kur'ana. I također znate hadis iz Buharije, u kojem se kaže da jedan ashab Allahovog poslanika alaihi salatu wasalam na svakom namazu, mimo sure koje bi učio posle Fatihe, svaki put bi učio i Kul Huvallahu. Pa su došli drugi ashabi jer su vidjeli tu, da kažemo, čudnu stvar. I rekli su Allahu poslaniče, ima čovjek koji na svakom nekijatu uči suru Kul Huvallahu. Pa je poslanik alaihi salatu wasalam rekao, idite i pitajte ga zašto to čini. Pa su ga pitali, pa on je rekao, u toj suri se spominju osobine milostivog, ja volim da učim tu suru. Pa su obavijestili poslanika alaihi salatu wasalam, pa je poslanik sallallahu alaihi wasalam rekao, obavijeste da i njega Allah voli. I da je njega Allah zavolio radi toga što voli ovu, zato što voli ovu suru. Allahu tabarak wa ta'ala ima od imena koje se spominje ovdje jeste As-Samad. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad. Reci, Allah je jedan, Allah je samad. Šta znači Allah, šta znači As-Samad? Prevodi se kod nas i to je ispravan prevod, znači onaj koji je utočište svakome. I zato Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu i drugi, kada su komentarisali, odnosno kada su govorili o značenju ovog imena, rekli su Alladhi yasmudu al-khalaiqu ilayhim fi hawaijihim wa masailihim. To su oni kome se ljudi obraćaju u svojim potrebama i u svojim pitanjima. I zato pogledajte da je priroda čovjeka, pa čak i nevjernika, da kada ga snađe neki musibet i kada ga snađe neki relaj, da čovjek se obraća i kaže Allahu. Da kaže Allahu, pomozi mi. A možda čovjek za sebe kaže da je ateist. Misli da ste su to uvjerili, ja sam su to uvjerim. Prije nekoliko sam pričao sa čovjekom koji kaže da je agnostik. To je jedan pravac koji kaže, ono, ne smijemo reći ni da Allah ne postoji, a niti kažemo da Allah postoji. Eto, da kažemo, bolja deređa od ateista. Međutim, kaže on, kaže, ja kaže, kad sjednem u avion, ja kaže, Allahu, čuvaj mi. Nemoj da avion padne. Pa dobro, ako sumnjaš u Allah, znači, ili vjeruješ ili ne vjeruješ, opredijeli se za nešto. Kaže, ne, ja kaže, Boga mi, kad sjednem u avion, ja kažem, Allahu, čuvaj mi. Znači, pogledajte. Pogledajte, znači, kako ljudi osjete tu potrebu. I zato znate da je značenje nevjernik onaj koji pokriva. Znači, nije nevjernik onaj koji negira i kaže. On to kaže možda svojim jezikom, ali u dobini svoje duše on ubijeđen da nešto ima. Međutim, on pokriva taj osjećaj u sebi. Međutim, ono što nas ovdje, ovo Allahu tabarak wa ta'ala ime uči, odnosno ono što hoće ova sura kratka da nas nauči, jeste, draga braćo, da za svaku svoju potrebu koju imamo, da se obraćam uzmišljenom Allahu tabarak wa ta'ala. I to je stvar
prema kojoj smo nemarni ili da kažem koji nismo dovoljno razumeli. Svaka naša stvar u životu koju imaš. Imaš problem u kući sa roditeljima koji se ne drže vjere. Prave ti probleme. Imaš problema sa komšilokom. Kažu ti da si budala, da si mahnut. Zato što ideš u džamiju. Imaš problema s ovim, imaš problema sa djetetom. Dijete ti neće da bude onako kao ti. Imaš bolest, Allah ti iskušao sa bolesti. Allah, oslanjaj se samo na Allah. Ne znači, draga braćo, da čovjek neće uzeti stvari koje mu je Allah dozvolio kao uzrok. Kao, na primjer, čovjek kada je bolestan da uzme lijek. Čovjek će uzeti lijek i tražiće i iće da ostvari kako bi od sebe, tako da kažem, otklonio taj problem. Međutim, prva stvar na koju se treba oslanjati i koja treba da bude temelj, jeste uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala. A malo nas je koji kada ga zadesi onaj musibet i belaj kada ima potrebu, da mu prva stvar bude Allah. Nego i pored toga što vjerujemo i što klanjamo i što ovako, previše se oslanjamo na ono što je u rukama ljudi. I na neke ljudske mogućnosti ja zapostavljamo oslanjanje na uzvišenog Allaha tabarak wa ta'ala. I zato, draga braću, svaku stvar koju čovjek ima, vallahi, čovjek ima spletke od ljudi. Vidi da mu ljudi prave spletke i da mu čine to, da na njega lažu, da na njega potvaraju. Wallahi, neka se osloni na Allaha. I neka moli Allaha da ga sačuva od zlatih ljudi. Čovjek ima iskušenje. Čovjek ima iskušenje. Znači, čovjek neće iskušenje, ali iskušenje mu dolazi. Čovjek hoće da bude daleko od harama, ali mu dolazi haram. Dolazi mu žena i nudi mu se. Kažu, počini sa mnom blud, zinalog. Kome da se obratiš? Od koga da zatražiš da te sačuva toga? Da zatražiš od Allaha. I zato pogledajte primjera Jusufa alaihissalam. Pogledajte Jusuf koji je bio poslanik. Kaže, obraća se dovom Allahu tabaraka wa ta'ala. وَإِلَّمْ تَصْرِفَ عَنِّي كَيْدَهُنَّ أَصْبُ إِلَيْهِنَّ وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِ. Ako ti Allahu od mene ne otkloniš njihovu fitnu, njihove spletke, vallahi ću učiniti to. To jeste učinit ću, pašću taj grijeh i bit ću od neznalica, bit ću džahir. Ali pogledaj kome se obraća se uzvišenom Allahu tabarak wa ta'ala, Jusuf kao poslanik. I zato pogledajte kako nas uzvišeni Allah tabarak wa ta'ala uči. Kroz primjera Ejuba alaihissalam koji bi iskušan bolesti, kroz primjera Jusufa, kroz primjera ovoga, da prva stvar koja bude da se obraćamo Allahu tabarak wa ta'ala. I zato dođe ti neko i kaže bolestan si. Dođe ti neko, prvo se obrati Allahu. Obrati Allahu da te izliječi, jer Allah liječi od svake bolesti. A poslije toga idi i traži i uloži maksimalan napor da dođeš do lijeka. Draga braćo, također od Allahu i tabaraka ta'ala imena koje se mnogo spominje, jeste ime Ar-Rahman i Ar-Rahim, milostivi i samilosti. Znači neko ko ima osobinu milosti. I zato pogledajte kada vidimo, vidjet ćemo da Allah tabaraka wa ta'ala na mnogo mjesta opisuje sebe, da je on taj koji posjeduje milost, koji je milostiv, samilosta. I zato jedne prilike, kao što je zabilježio imam Buhari i Muslim, od Omar ibn al-Khattaba radijallahu ta'ala anhu, je prenosi da se desio jedan prizor ispred poslanika alihi salatu wasalam. A to je bilo da je bila žena koja je izgubila dijete. I zato zamislite. Znači mi, muškarci, znači, kad bi nam neko rekao izgubilo se dijete, kako bi se ponašalo? Zamislite kako onda tek bi se ponašala žena. Da žena je koliko više vezana za svoje dijete, za svoju bebu. Pogotovo za dijete koje doji, kao što je došlo ovdje u hadisu. Pa je, kaže, došla žena, kaže, koja je u tom momentu, pred poslanikom, alihi salatu wasalam, pronašla svoje dijete. Našla ga među ljudima. I kaže, uzela ga tako i sebi ga prigrla. Stavila ga uza se. A poslanik sallallahu alaihi wa sallam kada je vidio taj prizor, rekao je Allahu arhamu bi ibadihi min hadihi bi waladihima. Kaže, Allah je milostiviji prema svojim robovima od ove žene prema svom djetetu. To je Allahu tabaraka wa ta'ala milost. I zato pogledajte, draga braću, ono što nevjernik živi, što nevjernik uzdiše, što nevjernik jedan trepta učini svojim okom, to je samo Allahovim rahmetom. Što mi je Allah dao. I što mi je Allah dao i zdravlje, i život, i sve to je Allahovim rahmetom. Što smo mi na Allahovom putu, to je, draga braćo, Allahovim rahmetom. I zato, to je najveći rahmet. Najveći rahmet
I najveći rahmet koji ti Allah, najveća blagodat koji ti Allah podari svoje milosti, jeste što smo na pravom putu. I zato vas podsjećam, a na to moramo sebe podsjećati. Koliko je danas ljudi koji su se okupili ovako, na čemu? Na haram. Okupili se da piju što je haram, da jedu što je haram, da gledaju što je haram, da slušaju što je haram, mi se okupili da tumačimo Allahovu knjigu. Allah nas uputio, putio naše srce da ovo zavoli. To je blagodat od Allaha. Znači svaki moment što ti Allah da, da voliš neki hajr, to je Allahov rahmet prema tebi. Sad ti, dragam, reći ono što je došlo, što nam je pojašnjeno od vjeri. Pogledajte, evo samo jedan primjer. Nijedan poslanik nije pojasnio svom narodu takve detalje i takve prizore ahirata kao što je učinio poslanik Muhammed sallallahu alaihi wa sallam. I zato, inša Allah i ta'ala, vidjet ćete, kada počinemo govoriti o sudnjem danu i šta znači vjerovanje u sudnji dan, vidjet ćemo prizore, detalje sitne. Normalno, priješnjim narodima, priješnji poslanici su obavijestili o to ljude uopće, općenito. Međutim, poslanik, znači onaj moment uzimanja čovjekove duše, jer kada čovjeku dođu meleki, kad mu počne uzmati dušu, čovjek će odmah tada početi da gleda prizor ahireta. Još znači, da kažem pod navodcima, dok je na dunjanku. Kad mu počne uzmati dušu, vidit će svoje mjesto ili džennet ili džahannam. Pod stanja u kaboru. Šta će biti pitan u kaboru? Kako će biti pitan? Zašto će biti nagrađivan? Zašto će biti kažnjavan? Kako će biti ovo? Kako će biti ovo? Sve, svaki detalj nam pojašnja. I zato pogledajte koliko ajeta u Kur'anu, hadisa poslaniku govori o tome. To je zato što će se na ovom ummetu, to jeste nad ovim ummetom, desiti sudnji dan. Ovo je zadnji ummet. I posle nas nema, posle Muhammeda sallallahu alaihi sallam, nema poslanika. I zato je Allahov rahmet prema nama da nas pojasni toliko detalja. Neko će reći, znači to je zastrašivanje. I nemoj ni mi bogati govoriti da me strašiš. Moje srce ne može izdržati. Ko se priča jedan brat, došli stari ljudi na predavanje, ovaj počeo govoriti o ahiretu, kaže, nemoj bogati, kaže, efendija, kaže, ja sam srčani bolesnik. Ja sam, kaže, srčani bolesnik, nemoj bogati govoriti sad u džehennemu, ahiretu ti je stvarno prepašio, pa ću morati, ja kaže, ja sam srčani bolesnik. Draga braćo, govor o tome i govor o džehennemu je rahmet. Zato što nas Allah tabaraka wa ta'ala obavještava kako će nam biti, pa šta da radimo, pa šta da ne radimo. I neke stvari koje je dao, koje su vezane za ahiret, dao je rahmet prema nama. Kao što je, na primjer, iskušenje koje će čovjek imati u kaburu. Svaki čovjek kada umre i kada mu se duša vrati u tijelo, bivaju mu poslana tri meleka. Pa će poslije tog iskušenja, odnosno pitanja, nevjernik i munafik biti udaren, da će toliko vrisnuti, da kaže poslanik sallallahu alaihi wa sallam, da će ga čuti sve, osim čovjeka. I zato kabursko iskušenje, koje blizu kabura, čuju životinje. Ne čuje samo čovjek. A kaže poslanik alaihi salatu salam, kada bi čovjek to čuo, pao bi u nesvijest. Kada bi, lau samiha la sa'iqa, kada bi čovjek čuo taj krik, pao bi u nesvijest. Zato, zašto je to Allah tabaraka ta'ala dao iz rahmeta prema nama? Zato, braćo, to je Allah tabaraka ta'ala rahmet prema svojim robovima. Zato, na koliko mjesta nailazimo na ajete kojima se spominje Ar-Rahman Ar-Rahim, Al-Ghafur Ar-Rahim. I razmislite o tome koliko je Allah tabaraka ta'ala, koliko je Allahov rahmet. Pa da Allah bog rahmeta, da Allah prašta svojim robovima koji se pokaju. A od Allahove pravde je da oni koji ustraju na griješenju, da će ga Allah tabaraka wa ta'ala kazniti, i to da će ga kazniti žestoko. I to je Allahova pravda i to je Allahova mudrost. Jer čovjek u razumu spoznaje i kaže, joj, vidio onoga kriminalca, šta je radio, prođe, kaže, bez zatvora. Vidio onoga šta radi i ubio i ovo i ono, ostade bez kazne, bez zatvora. To može proći u ljudskim zakonima. A kod Allah, tabaraka ta'ala, ne može proći. Čovjek koji je učinio loše i na tome ostao, ne može da bude nekažnjen. Osim ako se pokaje. I zato je, znači pogledajte, mudrost, kolika je Allahova mudrost sudnjeg dana. Jer koliko je ljudi koji su dobri, međutim na dunjaluku nisu mogli da
dobiju svoju nagradu, ali će dobiti na ahiretu. I koliko je zulumčara koji na dunjalku nisu mogli da dobiju svoju kaznu, ali će dobiti inshallah i ta'ala na ahiretu. I zato kažnjavanje nevjernika i na dunjalku i na ahiretu i griješnika je Allah tabarak wa ta'ala pravda i njegova mudrost. A dok onaj koji se pokaja Allah tabarak wa ta'ala, pa makar bio ne znam kakav griješnik, pa makar bio i nevjernik, Allah tabarak wa ta'ala će mu prostiti. I ne samo draga braća da će mu prostiti, nego ga zove da se pokaje. Znači, zamislite, čovjek, na'udhu billahi ta'ala, psuje Allah. Kaže, Allah ima dijete. Klanja se kipu, čini ovo, čini ovo, čini ovo, radi ovo, bludniči, sve to, Allah njega poziva da mu oprosti. Allah mu kaže, dođu, oprostit ću te. I zato je zabilježio imam Buhari Muslim u svojim sahihima, i Abu Dawud i Nesai u svojim sunenima od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da su došli ljudi, Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, min ahli širki. Ljudi koji su mnogo, ljudi koji su bili mušrici, činili širk. Znači bili nevjernici. I došli poslaniku alaihi salatu wa sallam, međutim nisu oni bili samo narod koji je bio činio širk. Nego isto tako bio narod koji su bili ono, hajde tako da kažemo, baš u svamu. Pa su kaže mnogo ubijali, i mnogo činili širk. I mnogo činili znal, kaže, katalu fa ektaru, wazanav fa ektaru, i ubijali, mnogo ubijali, bludničili, mnogo bludničili. I došli su poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. I rekli su mu, Muhammede, zaista to što ti pozivaš, zaista je, kaže, to lijepo. Međutim, ljudi poput nas, da li za nas ima ikakvog oprosta, ikakve nade, ikakve šanse? Draga braću, ovo je jedna veoma bitna stvar da je razumijemo i da znamo i drugima prenijeti. Jer koliko je danas ljudi koji kaže, u starijim godinama kaže, ma šta će meni, ne može, neće meni Allah oprostiti. Koliko sam griješio, ne može, audhu billahi i ta'ala, meni Allah oprostiti. Pa kaže, pa su došli to rekli Allah oprostiti. Pa je Allah tabarak wa ta'ala objavio, odnosno ovaj događaj bio povod objave ajeta, gdje Allah tabarak wa ta'ala kaže, قُلْ لِيَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَسْرَفُوا. Reci, o moji robovi, Allah i naziva da su njegovi robovi, o moji robovi koji ste se prema sebi ogriješili, ne gubite nadu Allahu u milost. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Allah prašta sve grije. On je taj koji mnogo prašta, koji mnogo prašta i koji je milostiv. Pa isto je tako zabilježio imam Ahmed u svom musnadu od ashaba koji se zove Amr ibn Abese, ovaj hadis je vjerodostojan, da je došao poslaniku sallallahu alaihi wasallam čovjek koji je bio mušrik. Međutim, imao svakakvi grijeha. Došao mu kao starac. U stvari, ovdje se u hadisu, tačno ne vodi da je bio mušrik, nego da je bio starac. Koji je došao Allahom poslaniku alaihi salatu wasallam sa štapom. I kaže se da je bio šejhun kebir, da je bio veliki starac. I rekao mu Allahom poslaniče, inna li gadarat wa fajarat, fa hal yughfaru li? Kaže Allahom poslaniče, ja kaže uistinu imam mnogo grijeha i mnogo loših svakakvih djela. Pa hoće li mi Allah oprostiti? Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, etešhedu an la ilaha illa Allah. Kaže, svjedočiš li da je Allah jedan? Pa rekao, svjedočim i svjedočim da si njegov poslanik. Pa mi je poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, kad gufira gafaratuke, kad gufira gadaratuke, gafajaratuke. Kaže, oprošteno si ti, tvoji grijesi i sve to što si činio. Zabilježuje također imam Buhari Muslim u svojim sahihima od Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu. Da je došao čovjek, odnosno mladić, Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam i rekao, Subhana šejh Albani, kad je spomenuo ovaj hadis zaplakao je. Slušao sam na predavanju šejh Albanija, kad je spomenuo ovaj hadis da je zaplakao. Hadis je zabilježio imam Buhari Muslim, da je došao mladić Allahomu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. I rekao mu Allahu poslaniče, sada sam bio sa ženom, ne svojom ženom, nego tuđom ženom, znači žena koja mi nije dozvoljena. I kaže, radio sam sa njom sve, osim što nisam uradio zinaluk, u smislu, zinaluk, pravo značenje zinaluka, znači dodirao sam je i ljubio sam je i tako dalje. Pa sam ti došao Allahu poslaniče da činiš sa mnom što želiš. To jeste da ako hoćeš na meni da izvršiš tada mnom kaznu, izvrši je.
normalno ovaj čin, znači, na njega se ne odnosi kazna za zinaluk, nego kazna za zinaluk mora bude, znači, pravi zinaluk u smislu ulaska polnog organa u polni organ. Pa kada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ga, rekao mu je, asallejta ma'ana, kaže, jesi li sada sa nama obavio namaz? Pa je rekao, jesam Allahu poslaniče. Pa mu je citirao ajet, innal hasanat yudhibna sayyi'at. Zaista dobra djela, bišnu loša djela. Pa mi je rekao, Allahu poslaniče, je li ovo samo za mene? Pa mu je rekao, i za tebe i kogod te tebe učini. To jeste da se odnosi da dobra djela brišu loša djela. I zato, draga braćo, pogledajte ovdje poslanikovog sallallahu alaihi wa sallam odnosa prema ljudima koji su imali želju i htjeli i koji je pozivao da se pokaju. Naravno, ovo ne znači da ćeš doći čovjeku i pravdat mu njegove grijehe sa ovim hadisma. Niti da će čovjek pravdat svoje grijehe sa ovim hadisma i reći čovjeku, vallaj, ide čini bludniči, vidiš ovaj hadis. Jer da čovjek to za sebe uzme. Čovjek zna da čovjek, mi znamo da čovjek sa jednim grijehom, radi jedne riječi ko što je došao u hadisu muslima, da možeš u džahannam da budeš bačen 70 godina, radi jedne riječi ko izađe iz svojih usta. Međutim, ljudi koji hoće da se kaju, hoće da se pokaju, govoriš ljudima, pokaj se. Čovjek ima namjer. Znači, moraš znati da mu ove hadise citiraš. Moraš znati kako da mu pojasniš. Jer pogledaj ovog mladića, on dolazi. On dolazi i kaže, toliko je njegova teuba bila, da dolazi i kaže, Allaho poslaniće, čini sa mnom što hoćeš. Ako je od Allahove naredbe da me ubiješ, ubij me. I zato sjetite se onog hadisa Ma'iza, znači onoga čovjeka i žene koji su za vrijeme poslanika, alihi salatu wasalam, učinili zinalu. Da su došli, da ta žena je došla poslaniku, alihi salatu wasalam, i rekla Allahu poslaniće, učinila sam zinalu, učinila sam blud, i izvrši nadamnom kaznu. Smrtnu kaznu, kaznu kamenovanja. Jer poslanik, alihi salatu wasalam, rekao, idi od mene. Pa rekao Allahu poslaniće, učinila sam, hoću to da se nadamnom izvrši kazna. Pa rekao poslanik, idi, kada rodiš dijete, vrati se, jer bila je trudna. Pa je otišla, pa je došla, pa je rekla Allahu poslaniće, rodila sam dijete. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem, idi dok prestane dojiti. Pa je posle toga došla i rekla Allahu poslaniće, izvrši nada mnom kaznu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je izvršio nada njom smrtnu kaznu. I rekao je, tako mi Allah, njena teuba je veća i jača od teube svih stanovnika Medine. Molim Allah tabarak wa ta'ala da nas učini od onih koji se kaju Allahu tabarak wa ta'ala i da upoznamo naše gospodara, da budemo milostivi prema ljudima, da pozivamo ljude da se vrate Allahu tabarak wa ta'ala, da im kažemo da je Allah naredio namaz, da im je zabranio blud, da im je zabranio alkohol, da budemo onako kako je to učinio Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Jer zamislite poslanik alaihi salatu wasalam da mu dolazi žena i kaže, učinila sam to u vrijeme poslanika i u vrijeme silaska objave. Možda bi joj neko rekao, sram te bilo, vakas, nakas, međutim dolazi. Pa kaže poslanik alaihi salatu wasalam, idi. To jeste, nemojmo obavještavati, čini taubu. Jer kazna, ako ne dođe od vladara, znači, ne izvršava je svak, nego izvršava je vladar. Međutim, pogledajte šta je jedno istinsko, čisto muminsko srce. Može pogriješiti, svak može pogriješiti, jedino meleki ne griješe. Ali muminsko srce kada učini neki grijeh, hoće da se istinski pokaje i da se popravi prema uzvišenom Allahu tabaraka wa ta'ala. I također, draga braćo, je i sa drugim Allahom tabaraka wa ta'ala imenima i svojstvima, kao što je, na primjer, Al-Alim, onaj koji sve zna, da znamo da uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala sve zna. I da nema te stvari koje se može sakriti Allahu tabaraka wa ta'ala. I zato kaže uzvišeni Allah tabaraka wa ta'ala, ja'lamu kha'inata al-a'ini wa ma tukhfi as-sudur.
zna iskrivene poglede i ono što kriju ljudska prsa. Kaže Ibn Abbas radijallahu ta'ala anhu, kao što je naveo Hafiz ibn Kesir, to jeste to je kada čovjek pogleda prema ženi, kada ga niko ne vidi. A kada vidi da ga drugi gledaju, obori svoj pogled. Allahu tabarak wa ta'ala ništa nije skriveno. I zato, draga braćo, pogledajte kako ovo, odnosno ova stvar čini da vjera kod nas bude živa. Ne u smislu da to, kao što smo rekli, budu neke informacije, nego vjera je kod čovjeka živa. Čovjek živi svaki dan s ovom vjerom. Čovjek je svaki dan sa Allahom te barake, svaki trenutak. I zato to čini da čovjek bude od onih koji su uspjeli na dunjalku na hiratu. I onda na kraj ovoga, znači možemo samo da vidimo kolika je važnost druženja sa Kur'anom. I zato vas napominjem, s obzirom da je ovo ujedno i početak naše školske godine, ovdje u školi Kur'ana, napominjem vas da vodite računa o tome. I da se trudite i borite sa sobom da naučite što više Kur'ana i da budete što više uz Kur'an. Jer ovu stvar ne može čovjek učiniti da bude živa kod njega osim koji je svaki dan uz Kur'an. Koji je svaki dan sa Kur'anom. Jer svaki dan prolaziš o ajetima gdje se govori o Allahovim osobinama, o njegovim imenima, gdje se govori o ovome, gdje se govori o ahiretu. To živi sam onaj koji ima. To živi sam onaj koji je svaki dan sa Kur'anom. I zato Allah vas nagradio. Vodite računa o ovoj stvari. I zato vidite koliko je selef posvećivao pažnju ovoj stvari. Da mi, dok smo u svojoj mladosti, subhanallah, sada kada sam bio zadnji put, sad u Ramazanu, dok sam bio u Kuvajtu, vidio sam jedan prizor koji sam spomenuo braći. Nekoj. Međutim, želim sada da ga ovdje svima spomenu. Subhanallah, stvar koja je na mene ostavila veliki dojel. Ja sam već bio spominio uvaženog šeha Abdurrahmana Abdul Khaliqa, alima iz Kuvajta, u stvari on je porijeklom iz Egipta, i o njegovom radu i tako dalje. Subhanallah, taj čovjek je, mislim, 34. godište. Čovjek boluje od bolesti, od jedne vrste raka. Međutim, čovjek klanja teraviju kao imam. I samo u namazu, pazite, znači koliko on prouči kući, koliko ponavlja, Allah najbolje zna. Međutim, u Ramazanu samo na namazu na teraviji prouči dvije hatme. Do 20. večeri prouči jednu hatmu, u zadnjoj trećini prouči još jednu hatmu. Njegova teravija, a taj čovjek sve staje jasno, klanja sveći. Njegova teravija traje 2.5 sata. Čovjek koji je 34. godište i čovjek koji boluje od raka. On jedva dođe do mihraba. Noćni namaz kada klanja ga 3 ili 4 sata. Mimo teravije što klanja noćni namaz koji počinje u 11, mislim da završava ili u 2 ili u 3. Subhana. Draga braća, ako ne budemo u mladosti, tako da kažemo, nabijali svoju kondiciju, nećemo starosti moći. I zato da Allah tabarak wa ta'ala nas učini da budemo od onih koji provode što više vremena sa Kur'anom. Jer kakvi budemo, tako će Allah tabarak wa ta'ala dati da bude naš kraj. I zato ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam podari lijep svršetak. Da nam podari svršetak na Allahu tabarak wa ta'ala vjeri. Na pokornost, jer čovjek nikada ne zna kako će preseliti. Molimo ga subhanahu wa ta'ala دعنا نستسمع إذا نقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروا